Kao i svake godine, gospodine Ranđeloviću, lokalna samuprava izdvaja odgovarajuća sredstva za sport u našem gradu. Bez toga zaista realno ne bi bilo moguće da sport bude tu gdje sada jeste. Kako je ove godine? Pa i ove godine je slična situacija i sami znate da neformalno grad Pirot zovu grad sporta i grad mladih i velika je zasluga lokalne samouprave unazad desetak i više godina koja je prepoznala značaj sporta i ulaganje u sport, izgradila obimnu infrastrukturu, tako da naši mladi takmičari i sportske organizacije imaju adekvatnu sportsku infrastrukturu za bavljenje sporta. Što se tiče ove godine, budžeta za ovu godinu 2019. godinu, ukupna izdvajanja za sport su 125 miliona dinara i to za sportske organizacije, sportski centar, udruženje i saveze. Od te sume 65 miliona dinara ove godine smo odvojili za finansiranje godišnjih programa iz oblasti sporta, odnosno finansiranje sportskih udruženja i saveza. Nešto malo preko 60 miliona dinara opredeljeno je sportskom centru Pirot i to za izgradnju, održavanje i rekonstrukciju sportskih objekata. Takođe, odvojili smo 2 miliona dinara preko sportskog centra za nabavku sportskih rekvizita za pripremu školskih olimpijskih igara koje nas očekuju 2020. godine. Prošle godine smo u 2018. godini odvojili 1,5 miliona dinara za u te svrhe za nabavku sportskih rekvizita kako bi se adekvatno pripremili, tako da je to jedna suma za ove dve godine oko 3,5 miliona dinara. Takođe, mogu da najavim sledeće nedelje, raspisat ćemo konkurs za finansiranje, odnosno stipendiranje perspektivnih i talentovanih sportista, kao i prošle godine i ove godine opredeljena suma od 900.000 dinara i raspon stipendija bit će od 3 do 12.000 dinara u zavisnosti od ocene stručne komisije koje će da ocenjuje uspehe koje su postigli naši talentovani sportisti i perspektivni sportisti u 2018. godini. Što se tiče posebnih programa iz oblasti sporta, misleći na Božićnu školu sportova, tu smo odvojili 1.750.000 dinara, kao i sami što znate, konkurs je u toku, komisija zaseda, ocenjuje programe sportskih udruženja i nevladinih udruženja koje se bave sportom i 1. februara očekujemo da krene Božićna škola sportova i ovom prilikom bi pozvao decu da se uključe, da nađu sebe u nekoj sportskoj aktivnosti, u nekom klubu i da se masovno odazovu sportskim organizacijama koji su kroz ove posebne programe aplicirali. Ovo je način da se deca zainteresuju i da krenu da se bave sportom i ovom prilikom bih hteo da pohvalim sportski centar koji je pre više godina krenuo sa inicijativom Božićne škole sportova koja je, mogu da kažem, jedinstvena u Srbiji i više je hiljada dece krenu da se bavi sportom i uključuje se u sportske aktivnosti. Također, što se tiče projekata koje smo ove godine iz budžeta namenjeni sportskim organizacijama, odnosno savezima, prepoznali i opredelili određenu sumu, izdvojio bih dva najznačajnija. To je projekat Judo škole, koje smo realizovali zajedno sa osnovnom školom Sveti Sava, Judo klubom Pirot, uz podršku Svetske judo federacije i uz podršku Ministarstva sporta i omladine. Takođe, povećali smo sumu izdvajanja za dva naša sportsko udruženje, odnosno kluba, za karate klub Proleter i za atletski klub, odnosno zbog Uroša Mijalkovića i Danice Gogo, koje u ovoj 2019. godine očekuju međunarodno takmičenje kako bi ispunili olimpijske norme, tako da potencijalno imamo dva olimpijica za Tokio 2020. godine i svi navijamo za njih da grad Pirot evo po prvi put ima olimpijice u Tokiju. Takođe, hteo bih da najavim nešto što nas očekuje 2019. godine, to je
Razgovarali smo sa predstavnicima, sa generalnim sekretarom Odbojkaškog saveza i imamo velike šanse da dobijemo organizaciju Balkanskog prvenstva u odbojci za kadete ili pionire. Krajem ovog mjeseca zasedaće Balkanski odbojkaški savez i vidjet ćemo da li ćemo dobiti. Po najavama obišli su predstavnici Saveza Srbije naše sportske objekte, našu sportsku infrastrukturu i obišli su naše smještajne kapacitete i zaključili su da imamo odličnu infrastrukturu što se tiče toga i sve su šanse da dobijemo organizaciju tamo na leto Balkanskog prvenstva u odbojci. Također, hteo bih da najavim, prvenstvo Srbije u mountainbike-u na 4. kilometru i jednu trku, Extreme Trail, na Staroj planini od planinarskog doma do Babinog zuba, gdje će biti prisutno više od 200 takmičara iz celog sveta, prema najavama iz oko 50 zemalja u svetu. Što se tiče sportske infrastrukture i pored onoga što smo sve učinili za sportsku infrastrukturu, za izgradnju, rekonstrukciju i tako dalje, svesni ste da se sada preko nekih fondova, kancelarije za javno ulaganje, preko UNDP-a, našim sredstvima i tako dalje, da su dosta fiskulturne sale obnovljene. U najavi su obnova izgradnja nekih hala, a također evo, odvojili smo novac za izgradnju nove hale na mjesto Balon hale, koji će da bude trajan objekat. Vidjet ćemo u martu mjesecu kroz Zemlans, nažalost prva javna nabavka nije prošla, u martu mjesecu kroz Zemlans da odvojimo novac i da raspišemo novi javni poziv, javnu nabavku za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju novog objekta. I također dobili smo značajnu podršku, znate da projekat rekonstrukcije atletske staze postoji i da pre dve godine nije prošao preko fondova prekogranične saradnje. Evo sada smo dobili pisma podrške značajnih sportskih udruženja, odnosno saveza. Dobili smo podršku Ministarstva omladine i sporta. Također dobili smo podršku od Olimpijskog komiteta Srbije, od Paralimpijskog komiteta Srbije i od Atletskog saveza Srbije da krenemo u realizaciju rekonstrukcije atletske staze i sa ovim pismima podrške mi smo aplicirali kod nekih inostranih fondova da krenemo u realizaciju tog projekta koji je vrlo značajan kako bi mogla takmičenje iz atletike da se obavlja 2020. na školskoj olimpijadi, a i ne samo zbog toga, nego je potrebna i rekonstrukcija atletske staze zbog atletskog kluba, odnosno zbog unapređenja atletskog sporta u Pirotu. Također, juče smo imali sastanak komisije za pripremu školskih olimpijskih igara. Prošle godine smo uputili dopis Savezu za školski sport, odnosno Vojsci Srbije, Ministarstvu odbrane, da izađu u susret gradu Pirotu kako bi spremili kasarnu za smeštaj, jer nas očekuje 1000 dnevnih smeštajnih kapaciteta, a otprilike oko 7-9 hiljada učenika koji će doći u naš grad i takmičiti se na školskoj olimpijadi. Tako da tu očekujemo odgovor da što se tiče toga spremno dočekamo uz nabavku ovih sportskih rekvizita i rekonstrukciju ili izgradnju novih sportskih objekata, spremno očekamo školsku olimpijadu. A ono što nas u narednom periodu očekuje tokom ove godine, možda i najteži deo posla, to je kvalitetna logistika, kvalitetan tim ljudi koji će da učestvuju u samoj realizaciji školskih olimpijskih igara kada krenu u borilišta, odnosno kada krenu takmičenja u školskom sportu.